ごいすごい。これすごい。これすごい。これすごい。Evo Bijeli Osupe, evo Bijeli Osupe ulazi u kontrolni punkt, da vidimo Osupa. Idemo su pa centru na lini. Oba dvojica gazda imaju svoje jata, proizvode male bikove podače, tako koliko interesu da kupi mlada bika podača. Isto tako Marko Ivić, da se obrati njima ko bi želio kupiti od dobre race dobra mlada bika podača. Evo ga, uf! Bijeli Zuba. Vidite lijepo, pozdravite se gazde, pozdravite se. To je sport, to je druženje, boji nek pobjedi. Bravo, idemo ja, aplauz za gazde. Bijeli od zubi. Bijeli od? Zubi, Mladen Knezović zuba. Bijeli Šibonja trenutno. Oho! Oh, goni, goni. Prašno je bilo. Prašno je bilo. Dobra, dobra. Prašno je bilo. Prašno je bilo. Pobjede je zuba. Pobjede je zuba, vidite. Pasite se tu razliku, pasite se. Pobjednik Mladen Knezović zuba. Vamo za zubu, jedan veliki aplauz. Nije, jes boj, Vatko je Matijao pobjedio. Nema šta Matijao zavao, je napravio jedan seks na skurinu. Znači, prva borba mu je bila udara, ali...